Energetska efikasnost podrazumijeva, pored uštede energije, i njeno racionalno korištenje. Svakako, ovi pojmovi podrazumijevaju da se njihovom kombinacijom ne utiče na kvalitet življenja. Naši sugrađani su shvatili da racionalno korištenje, u prvom redu toplotne energije, smanjuje potrošnju energenata, što se pozitivno odražava na njihov budžet, ali i na kvalitet životne sredine. Opština Pljevlja od 2020. godine izdvaja značajna finansijska sredstva za subvencionisanje utopljavanja zgrada kolektivnog i individualnog stanovanja. Sigurno je da ovi projekti i ovo utopljavanje zgrada i smanjenje korištenja uglja znatno utiče na smanjenje zagađenosti u našem gradu. Opština Pljevlja, Direkcija za izgradnju, je nastavila da radi ove projekte energetske efikasnosti, kako kolektivnog stanovanja stambenih zgrada, tako i projekat koji radimo sa UNDP-em već par godina vezano za individualne kuće. Do sad je odrađeno 44 stambene zgrade. U proteklih 4 godine 2020. i 2021. 2022. i 2023. A i ove godine smo opredijelili značajna sredstva za 2024. godinu i planiramo još 15 zgrada da završimo. Mogu reći da je u cijelom prethodnom periodu potrošeno nešto oko 2 miliona sredstava, a mi smo ove godine čak 2 miliona i 350.000 opredijelili za sredstva energetske efikasnosti, jer stvarno razumijemo značaj energetske efikasnosti i značaj koliko to doprinosi poboljšanju životne sredine u našem gradu. Projekat opštine sa UNDP-om usmjeren je na objekte individualnog stanovanja, to jeste privatne kuće. Protekle dvije godine je odrađeno nešto oko 160 kuća, ove godine je prijavljeno 210 korisnika i mi smo već sad pokrenuli proceduru za izradu predmjera i predračuna radova, tako da bi vrlo brzo taj projekat trebao da krene i onda se radi da bi stigli da iskoristimo maksimalno ovu građevinsku sezonu. Obilježavanju ovog važnog ekološkog datuma svoj doprinos dalo i Ministarstvo energetike i rudarstva. Građanima Pljevalja ispred hotela Pljevlja u ponedjeljak 4. marta dijelili su promotivni materijal, brošure sa savjetima za povećanje energetske efikasnosti u domaćinstvima i LED sijalice.